muchacho. Faz a fama, porque se só se estende, toca o negócio aqui, tá bem? Isso é fama, gente. Não é pro motor. Eu te espremo e vai, meu. Pula agora ainda, mano. Deu eu deixo que eu te estreme e vou lá na memória de grande vida. Gravare tu os corpos estreme, vou juntar e crendo aqui. Gravar em Tusco, o Vieda. Motoriste, na revista. Ah, mano.
nekaj čekali, da koški si podo, jer vidim samo stavka, da se odgovara brzina, kaj s permiči, znači brzi so bili. Kaj vam rekel? So podvodili kaj? Evo, sam tri, svaka čast, je čmjali. Znači Kramar i Čuško u 1. Dečki kao da znam da je stavljen kurs, znači da idete da radite dalje. Sljedeći David Suši, znači ekipa. Thank you.
dečki. Tomi Blinki u 3. Znači, vi ste sigurni da idete dalje. To je bila velika čestitka, onda sam organizatorima onda 10-2 pive jer ste stvarno sve tri put pobudili u sredu. Tomi TV, Alkari,